Poštovani gledalci, pratite Dan, centralnu informativnu emisiju PI kanala. Ja sam Ana Filipović-Gogić. Gledamo pregled najvažnijih vesti. Izgradnja ZIP centra za mlade u toku. Brini o planeti, misli na sebe. Novi projekti Logosa. Zlatni kotlić Pirota u subotu. Prosvetnih radnika Logos danas je u Medija centru održalo konferenciju za novinare na kojoj je javnost upoznalo sa novim projektima koje će realizovati u narednom periodu. Pravo da. Naziv je projekta Udruženja prosvetnih radnika Logos, koji je odobren na konkursu Ministarstva životne sredine, rudarstva i prostornog planiranja. Projekat je podržala i opština Pirot. Njegov cilj jeste doprinos kvalitetu života, prirodnih resursa i zaštiti životne sredine. Želeli smo da u ovom projektu, pored edukativnih radionica, realizujemo i nekoliko kampanja koje imaju za cilj podizanje svesti građana o značaju očuvanja životne sredine i racionalnog korišćenja sirovina i materijala koji se koriste u životu i u porodici. Jedan od prioriteta jeste saradnja sa romskim organizacijama i sa predstavnicima sindikata sakupljača sekundarnih sirovina iz Pirota, odnosno na nivou Republike Srbije, i želja da se uključe pre svega skupštine stanara u odvajanju sekundarnih sirovina, pre svega biće to papir. Ja bih podržao sve aktivnosti počev od predškolskih ustanova pa i mi svest građana da povećamo, znači oko sakupljanja tih ili otpada ili reciklaža tih otpada, da ne bacamo na svakom koraku, a to ćemo podržati, znači, Logos na svim nivoima njihove kampanje i aktivnosti. U daljoj fazi projekta planirana je i promocija upotrebe platnenih torbi, samim tim smanjenje upotrebe plastičnih kesa. U projekat će biti uključene i škole i deca. Planirali smo postavljanje kontejnera najpre u našoj školi, a zatim i u svim školama Pirota i u Pirotskom okrugu, gde bi se deca, znači, još u tom ranom periodu učila da odvajaju otpad, jer je odvajanje otpada veoma bitna stavka u formiranju njihove ekološke svesti pa i savesti. U okviru ovog projekta u pripremi je i televizijska emisija Pravo na evropski ekološki put moje zajednice. Iz Pirota sam, mogu to i da pokažem. Naziv je još jednog projekta na kome radi Udruženje Logos. On je odobren u okviru javnog konkursa lokalnog plana akcije za decu Pirota. Cilj projekta je podizanje nivoa svesti kod dece da se upoznaju sa kulturnim i istorijskim vrednostima našeg kraja. Promoviše se govor pirotskog kraja, kulturne, geografske, arheološke i druge vrednosti. U izradi je i brošura u kojoj će na 20-ak strana biti predstavljen Pirot i njegova okolina. Poštovani gledalci, pratili ste Dan, centralnu informativnu emisiju PI kanala. Na ovim informacijama možete saznati i na našem sajtu www.rtvpicanal.com. Hvala na pažnji i uživajte u nastavku programa.